Prolazak posebno označenim saobraćajnim trakama bez zaustavljanja, jednostavnost naplate putarine bez zadržavanja i upotrebe gotovinskog plaćanja i komfornu i bezbednu vožnju uz izbjegavanje eventualnih zastoja omogućava elektronska naplata putarine, složni su vozači. Omogućava mi da brže stigne tamo gdje sam krenuo bez zaustavljanja i bez gužvi. Mislim da ima rješenje i za ovaj problem, tako da sam upravo danas kupila ovaj tak, tako da mislim da eto i to je neko rješenje da nema zadržavanja. Mnogo jednostavnije i mnogo brže. Tokom letnjih mjeseci predstavnici javnog preduzeća Putevi Srbije promovišu ovaj vid plaćanja putarine. Prednost same elektronske naplate putarine je u tome što učesnici u saobraćaju bez zaustavljanja i zadržavanja prolaze kroz trake koje su označene za elektronsku naplatu putarine. Samim tim i vrši se znači naplata bez kontaktnog plaćanja. Ukoliko već ne koristite pomenute pogodnosti, neophodno je da izdvojite nešto više od 2000 dinara za kupovinu taga, odnosno uređaja za elektronsku naplatu putarine, a zatim da ga dopunite i time obezbedite kvalitetnu i udobnu vožnju, a samim tim smanjite gužve na autoputevima i naplatnim rampama.